Dobro. Ajde, pošalji neko dole da donese platu, da trčimo na pijacu dok nije pao kurs. Opa, mačko! 6 maraka, Lucko! 6 maraka? Moja. Pa bolje nego prošli mjesec 5,5. Ja sam 4 zamijenio dok sam došao kod Joje na pijacu. Da, da. A moj Joja po cijeli dan, devize, devize, maraka, maraka. Možeš misliti to, kako je to teško. Bili ti to radio, Đoko, recimo da ti sad... Hteli ste u zgradi da živite, da dođete u grad. Ajde, spustit će nam kurs, nećemo ništa uvatiti. Šumadio, šumadio, livadico, javlio, bilo stado i čobanče. Dobro jutro. Dobro jutro, druže Boškić. Dobro jutro, druže Boškić. Šta je ovo? Nije još. Zamena, ja sam revers u Beogradu potpisao. Nije nam stigla slika. Slika. Pa ko je vaš predsjednik? Znamo mi vrlo dobro ko je naš predsjednik i ne sme niko da te bije.